Organizator i rukovodilac simpozijuma profesor Dejan Petrović je u uvodnom obraćanju nefrolozima iz cele Srbije podsjetio na sve aktivnosti koje su u oblasti nefrologije organizovane na Kragujevačkom fakultetu u proteklih 15 godina i izrazio zadovoljstvo što je i ovogodišnji stručni skup nefrologa okupio najznačajnija imena srpske nefrologije, ali i mlade kolege iz svih krajeva Srbije. Na simpozijumu je predstavljena i 11. knjiga iz serije knjiga o lečenju bolesti bubrega. Knjiga nosi naziv Savremeni modaliteti dijalize u kliničkoj praksi, ima za cilj da edukuje lekare, da se podigne i popravi kvalitet lečenja bolesnika hemodijalizom, kao i individualizacija i kvalitet dijalizne preskripcije koja je ključna za adekvatno i optimalno lečenje naših bolesnika. Profesor dr. Radomir Naumović iz Univerzitetskog kliničkog centra Srbije ističe da je cilj stručnih okupljanja nefrologa podizanje svesti stanovništva o bolestima bubrega, s obzirom na to da posljednje dve decenije govorimo o epidemiji hroničnih bolesti bubrega. S obzirom da posljednje dve decenije govorimo o epidemiji hronične bolesti bubrega. Tema ovogodišnjeg svjetskog dana bubrega su bubrežne bolesti u vanrednim okolnostima, a jedna od vanrednih okolnosti je svakako i COVID pandemija iz koje smo, nadam se, izašli. Najčešće hronične bolesti u populaciji starih osoba su upravo bolesti bubrega koje obuhvataju 10 do 12% ukupnog stanovništva i njima treba pravovremeno pomoći, smatra profesor dr. Igor Mitić iz Univerzitetskog kliničkog centra Novi Sad. Upravo je to cilj svih ovih naših skupova, da pokrenemo svest o tome da se to mora dijagnostikovati, adekvatno pratiti i adekvatno lečiti. Nažalost, svi pomisle o bubrežnim bolestima samo onih 3, 4, 5.000 ljudi koji su na dijalizi. Međutim, upravo među nama su mnogi oni koji imaju bubrežnu bolest, a da to ne znaju, da se neadekvatno leče, i oni su upravo kandidati, nažalost, ne da postanu dijalizni bolesnici, nego da prevremeno umru. Naš cilj je upravo da poboljšamo preživljavanje tog ogromnog broja naših sugrađana koji je merljiv stotinama hiljada. Simpozijum je akreditovan od strane Zdravstvenog saveta Srbije i poneo je 8 bodova predavačima i 4 boda slušaocima.